Pratite Špicu, poštovani gledovci. Kako smo rekli, nastavljamo sa novim temama, novim sagovornicima. Sa nama u studiju Dragan Stevanović, član upravnog odbora Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. Prije svega, dobar vam dan i hvala vam što gledate program Televizije Sarajevo. Dobar dan i vama i gledalcima TVS-a. Evo, sinoć održana prva sjednica privremenog upravnog odbora Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. Kako je saopćeno, pokrenuta procedura smjene generalne direktorice Sabije Izetbegović. Koje su posljednje informacije sa kojima možete izaći u javnost? To su te informacije, dakle, to je druga sjednica upravnog odbora, imali smo konstituirajuću. Na ovoj smo mi donijeli više odluka, odluku o poništenju konkursa za izbor generalnog direktora koji je raspisan na zadnjoj sjednici prethodnog upravnog odbora zbog nekih tehničkih, ali koji mijenjaju suštinu neispravnosti, pa smo taj konkurs ponovo objavili. Saslušali smo i informaciju o izvještaju revizije eksterne i između ostalog donijeli smo i odluku o pokretanju procedure za smjenu generalne direktorice, o čemu smo dali saopštenje koje mislim da nema šta se ni dodati ni oduzeti. Sad, u skladu sa zakonom i statutom ustanove, generalna direktorica ima mogućnost od 8 dana da se očituje po toj našoj odluci i nakon toga će upravni odbor ponovo zasjedati i donijeti odgovarajuće odluke. Koliko će trajati ovaj cijeli proces? Pa mislim nekih 15 dana. Evo, dva člana nisu podržali prijedlog smjene upravnog odbora. Ja ne znam otkud vam ta informacija. Mi to nismo saopćili u našem saopćenju i trudit ćemo se da upravo te stvari ne potenciramo. Upravni odbor je kolektivni organ upravljanja kliničkim centrom. Ja se inače bojim jednoumlja na svim nivoima, pa i u takvoj jednoj instituciji. Tu gdje imate apsolutnu saglasnost i jednoumlje bez različitih razmišljanja i na neki način sučeljavanja argumenata, nešto nije u redu, evo to znate već iz iskustva, iz mnogih primjera, tako da to mene apsolutno ništa ne zabrinjava. I baš zbog tih stvari mi smo insistirali da izlazimo sa jedinstvenim saopćenjem šta smo donijeli kao odluke i zaključke, a ne da se međusobno na neki način konfrontiramo unutar upravnog odbora. Ako se budemo konfrontirali, konfrontirat ćemo se za zatvorenih vrata argumentima, pa ćemo opet izaći sa jedinstvenim stavom. Kada smo dogovarali ovo gostovanje, rekli ste da ne možete nam puno toga otkriti sa samog kliničkog centra. Sve je otkriveno. Pristali smo na to. Sve je otkriveno. A mislim da je vrlo korektan zaključak upravnog odbora da nemamo mi sad različita sučeljavanja u javnosti. Imamo sjednice upravnog odbora, tamo smo delegirani ispred različitih kantona, različitih institucija, predstavljamo i njihove interese, imamo svoje stavove, usaglašavamo ih, sučeljavamo se argumentima i onda glasamo i što donesemo kao odluku, ona je obavezajuća za sve nas. Tako i u ovom slučaju da ne izlazimo u javnost sad sa različitim mišljenjima koje smo imali na upravnom odboru, jer smo na kraju ta različita mišljenja usaglasili kroz donošenje odluka koje evo, imate pred sobom, koje smo saopćili. Upravo tako, praćemo svakako u narednom periodu sve što se bude dešavalo na samom Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. Mi smo u uvodu emisije, kada smo najavljivali vaše gostovanje, svakako rekli da ste vijećnik u općinskom vijeću općine Centar, da ste gradski vijećnik u gradskom vijeću. Govorit ćemo u narodnom periodu općini Centar. Ponovo najavljen referendum 26. novembra. Hoće li se uspjeti steći uslovi za održavanje istog? Po svim najavama koje imam i ovim informacijama koje dostavlja Komisija za provođenje i organizaciju opoziva načelnika, najvjerovatnije je da će ponovo doći do probijanja termina referenduma. Kad će to biti, to ćemo vidjeti po narednom vremenskom periodu. Jer koliko za sada znam, 26. novembar, to je vrlo kratak sad period, već bi trebalo za par dana poslati glasačke listiće u inostranstvo. Mislim da oni još nisu oštampani. Naravno, tu ćete sad čuti s jedne strane ovu grupu vijećnika od 16 da krive načelnika, s druge strane načelnika da krivi ovu grupu, ali otprilike sav taj posao je urađen
prilično traljavo i na brzinu i sad se pokazuje da ljudi koji su to pokrenuli ni sami nisu imali spoznaje ni vizije kako se to radi i u kojem vremenskom periodu. Hoće li biti vremena da se ponovo prolongira datum referenduma da bi se mogao održati do kraja? Ja očekujem da će ova grupa od 16 vijećnika koja trenutno čini većinu pokušati da donese na nekoj od narednih sjednica vanrednih općine centar odluku da se termin za održavanje referenduma prolongira. To u meni lično nije neki poseban problem. Ja sam, kako vrijeme odmiče, gotovo ubijeđen da će taj referendum ići u korist načelnika, ali o tom potom. Ono što mene izuzetno zabrinjava, i to je pokazala i zadnja sjednica, da su sad sve aktivnosti općine centar usmjerene samo na u pravcu organizovanja referenduma, odnosno s jedne strane da se ocrni što je moguće više načelnik, s druge strane načelnik da što više ocrni ovu grupu koja je pokrenula cijeli taj postupak i funkcije opštine polako se dovode.